Senad Kobilić, star 54 godine, ubijen je 24. jula hicem i snajpera ispred svog kafića Dom u selu Liskovac kod Gradiške u Republici Srpskoj. Senad je sedeo sa svojim prijateljima za jednim stolom. U jednom trenutku čuo se prigušen pucanj. Senad je skočio i rekao: "Pogođen sam, vozite me." U tom trenutku je pao. Svi su potrčali da mu pomognu, ali nažalost on je bio živ još par minuta. Hitna pomoć koja je stigla mogla je samo da konstatuje smrt Senada. Mafijaška likvidacija je izvedena profesionalno preko puta kafića gdje su sedeli i Senadova kuća. Tu ima veliki orak i verovatno je ubica odatle pucao. Niko ništa nije primetio sumljivo. To je precizno izvedeno jednim hicem u grudi. Meštani kažu da je Senad bio društveno aktivan i predvodio mnoge akcije, čak i gradnje doma ispred kojeg je ubijen. Živo je poučeno i nije imao neprijatelje, osjećao se bezbjedno u selu i nije mu trebalo obezbeđenje. Sarajevski opštinski sud je Senada početkom aprila 2005. godine osudio na 6 mjeseci zatvora zbog nedozvoljenog posjedovanja oružja, a tada je oslobođen za umešanost u eksploziv koja se desila 30. decembra 2003. godine u stanu u sarajevskom naselju Hrasno, kao i da je bio član grupe koja je odgovorna za nabavljanje eksplozivnog materijala i mehanizma za aktiviranje. Zanimljivo je to i da je tada za ista dela, osim Senada krivice, oslobođen i Zijad Turković. Tada je u potrulju zgrade u sarajevskom naselju Hrasno eksplodirala naprava u kojoj je teško ranjen Bakir Ibrahimović i Anton Grladović, državljani Hrvatske. Stradali su dok su pokušavali sklopiti paklenu mašinu u stanu čiji je vlasnik bio Zijad Turković. Turković je prethodno na nikad razjašnjen način pribavio dozvole da u ovom naselju izgradi 32 stana koje je ponudio na tržištu. Grladinović i Ibrahimović bili su pripadnici antiterorističkih jedinica Hrvatske vojske, te su se upoznali sa Senadom Kobilićem, na čiji su poziv stigli u Sarajevo. Od posljedica ranjavanja Grladinović je ostao slep, a Ibrahimović je nakon dužeg lečenja preminuo. Kome je bila namijenjena paklena naprava nikad nije otkriveno, kao što Turković i Kobilić nikad nisu osuđeni za pripremanje terorističkog akta. U sudu Bosne Senad je 2006. godine pravosnažno osuđen na uslovnu kaznu zbog pokušaja prevare Petra Ćorluke, vlasnika firme Prodex iz Gruda, kome se predstavio kao službenik Interpola te nudio pomoć u vezi sa nepostojećom istragom Interpola protiv njegovog preduzeća. U ovom predmetu bio je optužen zajedno sa Asimom Fazlićem, zamjenikom direktora Interpola Bosne, koji je oslobođen optužbi. Senad je bio uhapšen 2010. godine zbog sumnje da je povezan s krađom 37 kg platine iz sefa preduzeća hemijske industrije Azot kod Goražda iz 2006. godine, ali je pušten zbog nedostatka dokaza. U julu 2010. godine oštećen mu je automobil ispred porodične kuće u Pofalićima. Nepoznati počinioci bacili su ga šikaru i oštetili Kobilićev BMW. Krajem 2010. godine uhapšen je zbog iznude i otmice, ali je 2011. godine u decembru oslobođen optužbe da je zajedno sa Klausom Mekićem, Nedimom Čehajom i Mirzom Hatićem reketirao i oteo Rajka Bogdanovića. Senad je zajedno sa sinom Harisom teško pretukao Anselma Čanka u kafiću Amigo u Sarajevskoj ulici Paromlinska. Uhapšen je sljedećeg dana. Senad Kobilić pripadao je grupi koju je policija nazvala Štutgarski klan, čiji je neformalni vođa bio Zijad Turković, koji je 2015. godine na sudu Bosne i Hercegovine osuđen na 40 godina zatvora zbog više likvidacija, trgovine droge i pljačke na sarajevskom aerodromu. Ubistvom Senada Kobilića u Gradišci se ovdašnje kriminalne scene uklonjen je posljednji istaknuti pripadnik najkrvavije kriminalno-mafijaške organizacije, koja je u posljednjih 20 godina delovala u Bosni i Hercegovini, ali i u zemljama okruženja. Ubijeni Senad Kobilić u prvim godinama nakon rata bio je Turkovićeva desna ruka. Njih dvojica doviđeni su u vezi sa serijom zločina i pljački,
ali nikad nisu procesuirani od strane ovdašnjih pravosuđa. Njihov blizak saradnik bio je Emir Hadžić Mostarac, koji je ubijen 2008. godine. Njegovo ubistvo je dalje nerešeno, kao i Oliver Jakešević, Hrvat iz Jajca. Istom kriminalnom krugu jedno vrijeme pripadao je Mihat Mekić, koji je 2009. godine zajedno sa njegovom trudnom devojkom iz Bolivije ubila organizacija Zijada Turkovića. Ova grupa se tokom izbjeglištva povremeno kretala u krugovima koje je okupljao Ismet Bajramić, zvani Čelo, koji je nakon ranjavanja u Sarajevu i lečenja također bio u Nemačkoj. Međutim, uglavnom su djelovali samostalno u odnosu na Bajramovićev klan. Senan je posljednjih godina života djelovao uglavnom kao slobodni strelac, u čemu je povremeno pomagao i sin Tarc. Također je ta grupa osuđena i za ubistvo Marija Tolića i Varnera Ajdarija. Oni su nestali u Sarajevu 2010. godine, nakon što su se sa Porscheom uputili iz Istre u Sarajevo naplatiti dug. Istraga je otkrila da su Ajdari i Tolić, ali i još tri osobe, ubijene i zakopane na tajnim lokacijama. Njih dvojica su dovođeni i u vezu sa likvidacijom Tajba Torlakovića 2004. godine, ispod čijeg je automobila bila postavljena eksplozivna naprava slična onoj od koje su stradali Vladinović i Ibrahimović. Imao je ozbiljne okršaje sa Ramizom Delalićem, kojeg je prema tvrdnjama svjedoka teško premlatio nekoliko mjeseci uoči atentata na Delalića. U Delalićevom vlasništvu bio je elitni klub Kristal na Baščaršiji, čiji je vlasnik posljednjih godina bio Senad Kobilić. Ramiza Delalića je ubio Strahinja Rašeta 27. juna 2007. godine. To je posvjedočio njegov otac. On je rekao da je ubistvo naručio Naser Keljemendi i da je za tu likvidaciju platio 100.000 evra. U celu priču je umješan Ljubiša Buha Čume iz Surčina, koji se bavio organizacijom ubistva Delalića. Strahinja Rašeta likvidiran je dok je postavljao bombu ispod kola svog prijatelja Milena Mitića. Kako tvrdi Strahinjin otac, dok je on postavljao bombu, neko je namjerno aktivirao eksploziv. Strahinja je poslije par sati preminuo u bolnici. Osobe upućene u kriminalno, ali obavešteno podzemlje u Sarajevu nakon ubistva Kobilića tvrde da je on cijelo vrijeme svoje kriminalne karijere bio povezan sa domaćim i inostranim obavještenim strukturama, pa zato ne isključuje mogućnost da je bio žrtva jedne od njih. Svi se slažu da je ova mafijaška likvidacija uzburkala duhove u kriminalnom podzemlju Sarajeva i poslije ove likvidacije može doći do nastavka mafijaških obračuna. Motiva ubistva je mnogo, ali dokaza malo. Ubistvo Senada Kobilića nije rešeno. Allah,